Pet osoba koje su uhapšene nakon jučerašnje pogibije dvojice radnika na gradilištu u Sarajevu predate su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Sutra će biti saslušani, a nakon toga će tužilaštvo odlučiti o daljim potezima. Stradanje radnika nije prvi, a bojimo se ni posljednji nesretan slučaj. Nažalost, to ni ne čudi, jer su zaštićeni zakonom kojim je rok upotrebe davno istekao i prepušteni na milost i nemilost neodgovornih privatnika. Priča Kenana Čosića. Gradilište danas pusto. Na ulazu tabla koja upozorava na obaveze radnika, ali i onih koji su ih angažirali. Zbog jučerašnje nesreće, pet osoba je uhapšeno, upravo zbog nepropisnog izvođenja građevinskih radova. Jedna osoba koja je lišena slobode, uposlenik inspekcije sa područja općine Ilića. Ima predstavnika firme, odnosno odgovornih lica. Činjenica je i da zakon o zaštiti i zdravlju na radu nije mijenjan još od 1990. godine. Upozorili su na to svi naši sagovornici. Upozoravaju, kažu, godinama, ali bez rezultata. Političke volje nema da se građevinski radnici adekvatno zaštite. Ovo je još jedan dokaz da se podhitno treba pristupiti socijalnom dijalogu, a u vezi sa donošenjem zakona o zaštiti i zdravlju na radu, jer nije mijenjan od 1990. godine. Svjedoci smo da se zadnjih par godina zbog neadekvatne zaštite radnika od poslodavaca u realnom sektoru sve češće dešavaju nesreće sa smrtnim posljedicama. Zastarjelost zakonodavstva glavni je uzrok nesreća, poručuju iz Federalne uprave za inspekcijske poslove. Zastario zakon nosi zastarjele mjere u slučaju kršenja zakona. Izražene u novčane kazne su u dinarima, tako da svi inspektori pokušavaju na neki način da više preventivno kad donošenjem tih upravnih mjera, jer te novčane kazne u biti onda ne djeluju, ne donose ništa. Osim što su kazne u jugoslovenskim dinarima, inspekcije su u kadrovskom deficitu, pa tako federacija ima tek dva inspektora zaštite na radu. Trebalo bi naravno obavezati više poslodavce da više provode i mjere obuke zaštite na radu, da koriste ova zaštitna sredstva u mjeri koja su potrebna. U 2020. godini, zaključno s junom, federalni inspektori izdali su 4 prekršajna naloga u iznosu od 8.000 maraka, a prijavljeno je ukupno 85 povreda na radu, 7 sa smrtnim ishodom. U 2019. izdato je 14 prekršajnih naloga, a od 163 povrede, 9 je bilo sa smrtnim ishodom. Kada u internet pretraživač ukucate "poginuo radnik", više nego jasno postane da svake godine radnici gube živote na gradilištima. Mi imamo jedno veliko bezakonje, naročito u oblasti gradnje, naročito u rejonu stupa generalno. Sjećate se Tivri od prije par godina, to bez ikakvih zakonski normi niču neke džungle od betona. M.Đ. rođen 1962. i E.B. rođen 1994. posljednje su i nevine žrtve bezakonja i politika koje ništa ne čine da spase one koji samo žele pošteno zaraditi i prehraniti porodicu. Jer oni nisu bitni. Bitni su investitori i firme od kojih politike imaju korist. I obratno. Moderno robovlasništvo na djelu u Sarajevu, Federaciji, Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini.